Bogatstvo dečijeg dramskog stvaralaštva prvi put na festivalu u Pirotu koji okuplja predškolce i osnovce iz okruga. U ovoj sali odigraće se 10 dečijih predstava. Učestvuju svi vrtići i sve opštine Pirotskog okruga, kao i osnovne škole. Očekujemo da kroz festival prođe između 3.500 i 4.000 dece. Prvi su se na sceni prvog festivala predstavili mališani i vaspitačice predškolske ustanove 8. septembar iz Dimitrovgrada, na sceni sa drugarima i Anja i Nada, u komadu o tradiciji, kroz pesmu i igru i sa interesantnim likovima. O Piži i Pendi i o Martinicama. A ko su Piži i Penda? Oni su dečak i devojčica, Martinica. Mi ćemo da plešemo, a vaspitačice će da glume. I to u lutkarskoj predstavi na dva jezika. Martena prikazka ili priča o Martinici, zapravo lutkarska predstava, ideja je bila da predstavimo nekoj široj javnosti očuvanje našeg narodnog folklora i tradicije praznovanja Martinica. Naša predstava je pisana dvojezično, zapravo ona predstavlja i prilagođena je deci preškolskog uzrasta, ali ona predstavlja jednu našu specifičnost, kulturu i strukturu naše ustanove. U Pirotu do petka i predstave ostalih obrazovnih ustanova iz okruga. Festival je takmičarskog karaktera, tehnička podrška od Pirotskog pozorišta i Doma kulture. Festival se realizuje u sklopu projekta Premošćavanje kulture, čiji je nosilac i koordinator odseka Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. Značaj festivala prepoznala je i lokalna samouprava. Vidim da su deca nestrpljiva i jedva čekaju da vide predstavu. Zahvalila bi se Ministarstvo spoljnih poslova Republike Bugarske jer je prepoznalo našu akademiju kao dobrog partnera za realizaciju ovog projekta. Festival je kruna projekta koji se realizuje kroz program Bugarske pomoći za razvoj. Želim da festival protekne u najboljem redu, da se učesnici predstave na najbolji način, a oni koji dođu na predstave uživaju. Nadam se da će festival postati i tradicionalan, na svake dve godine, a zašto da ne i međunarodni. Akademija vrlo odgovorno realizuje projekat, a drago mi je i da je grad prepoznao značaj ovog projekta. Ovo je samo jedan od projekata koji je u različitim oblastima u Srbiji do sada podržan kroz program Bugarske pomoći za razvoj. Iz Ministarstva spoljnih poslova Bugarske navode za našu televiziju da je od 2016. do 2022. godine finansirano više od 80 projekata vrednosti oko 2 miliona evra. Prošle godine odobreno je 11, a ove 5 projekata ukupne vrednosti oko 250 hiljada evra, navode iz Bugarskog ministarstva spoljnih poslova.